Uvaženi gledaoci, pratite Vink. Danas je upriličena dodjela vaučera za prvu grupu korisnika u okviru projekta Nikšić je moja adresa. U prvom krugu pristigao je 91 zahtjev, od kojih je 36 odobreno, a čak 56 je bilo u prioritetnoj grupi. Projekat Nikšić je moja adresa podrazumijeva subvencionisanje stambenih kredita za mlade Nikšićane koji će po povoljnijim uslovima riješiti stambeno pitanje. Projekat je koncipiran sa posebnom pažnjom na mlade bračne parove do 35 godina, a u prioritetne grupe prepoznate su osobe sa invaliditetom, samohrani roditelji, kao i domaćinstva sa djecom sa smetnjama u razvoju, ali i zaposleni u javnom zdravstvu. Moram istaći da smo prijatno iznenađeni ovolikim interesovanjem naših sugrađana za ovaj vid podrške i subvencije opštine za obezbeđivanje stambenog prostora. Tako da smo dobili čak i veći broj nego što smo planirali zahtjeva i od 91 zahtjeva imali smo 56 zahtjeva čak koji spadaju u prioritetne grupe. Svi vi koji ste ovdje, znači po nekoj od kategorija ste u prioritetnu grupu, vas 36, čak nam je ostalo do 55 još jedan dio koji je na čekanju, na rang listi čekanja, tako da se nadamo da ćemo značajan broj i njih vremenom uspjeti, znači sa dopunom vaučera, obezbijediti vaučer iz njih. Korisnici projekta zadovoljni su olakšicama koje im se nude kako bi riješili stambeno pitanje i ostali u Nikšiću. Što se tiče ovog vaučera koji smo danas dobili, ne samo ja, nego i mnogo više ljudi, mislim da je ovo izuzetno značajno za opštinu Nikšić, za mlade ljude. Prije svega ja sam samohrani roditelj, ima dvoje maloljetne djece, ovo je zaista, ovaj vaučer je došao u pravo vrijeme. Kada sam im planirala negdje da rešavam to stambeno pitanje, sada opština će finansirati negdje 3-5% kamatne stope, a svima nama će biti kamatna stopa oko 2,5%. Smatram da je ovo jedna izuzetna povoljnost i negdje jedna odlična poruka da mladi ljudi ostanu i svi oni koji se nalaze u nekoj situaciji, poput nas, samohrani roditelji, osobe s invaliditetom i tako dalje, da riješe ono ključno stambeno pitanje. Mislim da je ovo jedna odlična prilika za nas, kako mlađe ljude, kao tako i za ostale ciljne grupe koje su navedeni u ovom projektu. Mislim da bi ovo trebalo svake godine da se radi, zato što je ovo odlična stvar za pogotovo mlađe ljude koji da bi ostali što više u Nikšiću. I pored velike zainteresovanosti građana, odziv i prijava ponuđača je slabija, pa su ovom prilikom iz lokalne uprave pozvali fizička i pravna lica da se prijave za prodaju stanova. Za to postoje i predviđeni kriterijumi. Stan može da ponudi svako pravno ili fizičko lice koje je u katastru, znači vlasnik 1/1 i koje nema, znači, nekih dodatnih opterećenja, hipoteka i slično na tom stanu. Mi kako bismo zaštitili neđe tržište cijena stanova sada, jeste da smo odredili skupštinskom odlukom tu cijenu i to je do 800 eura za novogradnju, do 700 eura za stanove do 15 godina i do 600 eura za stanove starije od 15 godina. Vaučeri važe 60 dana, a ako se zbog opravdanih razloga ne iskoriste u tom periodu, lokalna uprava će produžiti taj rok za još 45 dana. Sugrađani se nadaju da će pronaći stan u predviđenom roku. Stan je vrlo teško naći danas, znam iz svog iskustva, nadam se da će se ti stanovi dati na oglase, da će što više ljudi naći stanovi jer bi bilo grote da ovaj vaučer proponu, ovo je odlična prilika. Imamo tih 60 dana da nađemo stan, imamo pravo žalbe još 45 dana, u nemogućnosti to 60 dana i nadam se da ćemo naći u buduće neki stan. Ja sam tražila konkretno ovaj stan, još uvijek nijesam, ali imam ovaj rok, 2 mjeseca je rok za vaučere da se iskoriste, tako da ću u narednom periodu tražiti stan, a također imamo i taj rok produžetka koji su napomenuli prije 45 dana nakon toga, ukoliko bi bio opravdan neki razlog za ukoliko ne pronađemo. Ali ja se iskreno nadam da ću naći i pozivam ovom prilikom sve vlasnike stanova koji žele da prodaju stanove, prosto zbog svih prijava, negdje da se prijave, jer za njih rok nije ograničen, kako bi izašli u susret svima nama da riješimo to pitanje. Na javnom pozivu kao najbolji partner u projektu odabrana je NLB banka. Fiksna nominalna kamatna stopa je 2,5% na godišnjem nivou, a sve preko tog iznosa snosi opština za svih 25 godina koliko je ročnost kredita.
Laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije koronavirusa su tokom jučerašnjeg dana završile analizu za 1295 uzoraka, među kojima su ukupno registrovana 224 slučaja infekcije, od čega u Nikšiću 39. Od jučerašnjeg presjeka institutu je prijavljeno i 10 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19 i to kod pacijenata iz Podgorice, Nikšića, Bijelog Polja, Cetinja, Ulcinja i Pljevalja, od kojih je najmlađi imao 65, a najstariji 91 godinu. Oporavljenih je 401, a ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva iznosi 4017. U bolnicama u Crnoj Gori trenutno se liječi 521 pacijent zaražen koronavirusom, što je 13% od broja aktivnih slučajeva. Iz kliničkog centra ranije danas je saopšteno da se u toj ustanovi nalaze 145 pacijenata sa COVID-19 infekcijom, od kojih je 75 životno ugroženo. Epidemiološka situacija, odnosno epidemiološkinja Instituta za javno zdravlje Marija Božović kaže da je epidemijska situacija u zemlji bolja, ali da je nezahvalno davati prognoze o stabilizaciji jer nas je, kako smatra, pandemija naučila da je nepredvidiva. Božović ističe da je do sada više od 90.000 građana prijavljeno za vakcinaciju. Prvu dozu vakcine primilo je nešto više od 36.000 građana, dok je revakcinisano oko 8.500 osoba. Ministarstvo ekonomskog razvoja danas je pozvalo i predstavnike turističke privrede da prijave svoje zaposlene za vakcinaciju, jer je, kako se navodi u saopštenju, imunizacija jedini način da osiguramo uspješnu sezonu koja je od velikog značaja za ekonomski oporavak. Neophodne su što hitnije promjene u sistemu zaštite djece od svih vidova nasilja, pogotovo od seksualnog nasilja, kazao je premijer Zdravko Krivokapić na sastanku sa izvršnom direktoricom Udruženja roditelji Kristinom Mihajlović. On je rekao da će pokrenuti inicijativu za izmjenu krivičnog zakona u ovom segmentu, ali i istakao da računa da je preventivno djelovanje od izuzetne važnosti. Krivokapić dodaje da postojeći registar pedofila treba preispitati, unaprijediti i definisati koga vodi i kakva je procedura vođena. Nijedan crnogorski državljanin neće ostati bez državljanstva matične zemlje, a dijaspora uvijek je bila i bit će neraskidiv dio ove zemlje, saopšteno je danas iz Ministarstva vanjskih poslova. Predloženim izmjenama i dopunama Zakona o registrima prebivališta i boravišta crnogorskoj dijaspori ne osporava se državljanstvo, a biračko pravo će koristiti u skladu sa Ustavom i zakonima Crne Gore, navodi se u saopštenju. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova pojasnili su danas da ako bi neko priznao da ima dvojno državljanstvo ili se na drugi način utvrdi ta činjenica, on ga ne bi izgubio po automatizmu, već ima rok od 3 mjeseca da dostavi dokaz o podnošenju zahtjeva za otpust iz državljanstva druge države, a rok od 1 godinu dana da dostavi dokaz o otpustu. Nakon toga, ako je neko dobio dokaz o otpustu iz državljanstva druge države, on zadržava crnogorsko državljanstvo. U suprotnom se ono gubi, pojašnjavaju iz MUP-a, dodajući da tek gubitkom crnogorskog državljanstva na ovaj način dolazi do brisanja iz biračkog spiska. Predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić i vlade Zdravko Krivokapić čestitali su početak mjeseca Ramazana svim građanima islamske vjeroispovijesti u Crnoj Gori i dijaspori. Želim srećan početak mjeseca Ramazana u želji da vam ovaj sveti mjesec donese mir, radost, blagostanje, sreću i zdravlje vama i vašim najmilijima, kazao je Bečić. On je poručio da treba njegovati neprolazne vrijednosti koje predstavljaju putokaz ka slozi. Ovaj divni običaj sve nas podsjeća na potrebu svakog čovjeka da uloži trud kako bi očistio svoje misli i djela i postao karakterniji, postojaniji i bolji, a naše društvo pravednije i toplije, napisao je Krivokapić u čestitki. Svjetski savjet za turizam i putovanje, koji predstavlja globalni privatni sektor putovanja i turizma, dodijelio je Crnoj Gori međunarodnu oznaku za sigurna putovanja, saopšteno je iz Ministarstva ekonomskog razvoja Crne Gore. Kako navode, riječ je o posebno dizajniranoj oznaci koja usled zdravstvene krize COVID-19 putnicima omogućava da prepoznaju destinacije i kompanije širom svijeta koje su usvojile globalne standarde zdravstvene i higijenske zaštite,
kao važan preduslov za sigurna putovanja. Dodjela ove oznake predstavlja veoma važan korak za dobijanje poverenja turista, oporavak i održiv razvoj ove grane, koja je od strateške važnosti za ekonomiju zemlje, navodi se u saopštenju. U nastavku Vinka pregledi i ostalih aktuelnosti. Ministar za kapitalne investicije Mladen Bojanić kazao je da će predložiti svom kolegi ministru građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u Srbiji Tomislavu Momiroviću da dvije države zajednički konkurišu za sredstva za završetak autoputa od Beograda do Bara. Bojanić je to najavio u izjavi za Tanjug na početku dvodnevne zvanične posete Beogradu, tokom koje je potpisao memorandum o razumijevanju u oblasti energetike sa resornom ministarkom Zoranom Mihajlović. Iz Ministarstva kapitalnih investicija saopšteno je da je Bojanić razgovarao i sa Mateom Zakušnjekom, direktorom stalnog sekretarijata transportne zajednice u unapređenju regionalne transportne mreže i vezama Crne Gore sa susjednim zemljama. Potpisivanje bilateralnih ugovora o zajedničkim graničnim prelazima donijelo bi višestruke benefite građanima, unapređenu koordinaciju, uklanjanje nepotrebnih kontrola, optimizaciju resursa kao i reducirano vrijeme čekanja, navodi se u saopštenju. Državni sekretar za saobraćaj Zoran Radunović kazao je da će avioni novog nacionalnog avioprevoznika poletiti prije početka ljetnje turističke sezone. Zaočekivati je da to bude krajem maja ili početkom juna. U završnoj fazi je postupak dobijanja pozitivnog mišljenja Agencije za civilno vazduhoplovstvo. Očekuju da će u narednih nedelju do dvije tu Montenegro napraviti mrežu linija i sistem letova koje će obavljati u narednom periodu. Kad to budemo dobili, usmirit ćemo se na dobijanje slotova, kazao je Radunović. Nova crnogorska aviokompanija TU Montenegro će prve letove na relaciji Podgorica-Beograd i Tivat-Beograd uspostaviti u junu, saopštio je ministar za kapitalne investicije Mladen Bojanić tokom posjete Srbiji. Zavod za zapošljavanje objavit će u petak treći javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava za samozapošljavanje na zaposlenim osobama sa evidencije. Na poziv se mogu prijaviti svi koji su na evidenciji zavoda najmanje 4 mjeseca u kontinuitetu na dan objave, što predstavlja eliminatorni uslov. Zaposleni nakon toga ulazi u proces apliciranja koji se na samom startu sastoji od trodnevnih obaveznih info-motivacijonih radionica na kojima će dobiti sve potrebne informacije u vezi sa javnim pozivom i program grantova za samozapošljavanje kao i uputstva i smjernice za pisanje biznis planova, saopštili su iz zavoda. Bespovratna sredstva iznosu od 3 do 7.500 eura kroz 3 jednogodišnja ciklusa bit će dodijeljena za otvaranje minimum 400 novih radnih mjesta, odnosno preduzeća. U okviru prvog i drugog javnog poziva sklopljeno je 308 ugovora sa zavodom. Ukupna vrijednost projekta program grantova za samozapošljavanje 3,5 miliona eura, a kofinansiraju ga Evropska unija i vlada. Pripreme za ljetnju turističku sezonu teku prilično dobro. U nadležnom resoru su zadovoljni pozitivnim trendom vezano za epidemiološku situaciju u zemlji, kazala je Ivana Đurović, državna sekretarka u Ministarstvu ekonomskog razvoja. Već smo dobili jako puno povratnih informacija od tur operatora iz Rusije i dijelom iz Zapadne Evrope. Očekujemo jako dobru posjetu iz regiona. Što se tiče Zapadne Evrope, već početkom jula možemo očekivati veće grupe turista i da aviokompanije koje su ranije letile također već budu sa aktivnim letovima, kazala je Đurović. Interesovanje iz Rusije je ogromno, tvrdi ona, naročito u kontekstu zatvaranja obustave letova iz Rusije prema Turskoj. Mislim da ćemo apsolutno biti spremni. Uz svakako planirani tok imunizacije, mislim da će ova turistička sezona biti uspješna, zaključila je Đurović. Umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša, na sjeveru snijeg i susnježica, a u nižim predjelima i kiša. U popodnevnim satima u većem dijelu zemlje doći će do postepenog prestanka padavina. Vjetar sjevernih smjerova mjestimično umjeren do pojačan. Jutarnja temperatura vazduha biće do 10, a najviša dnevna do 15 stepeni. Uvaženi gledaoci, toliko u ovom izdanju Vinka. Detaljnije o svemu čitajte i na našem portalu na rtnk.me. Hvala na pažnji.